Svake godine kada biramo seme, nadamo se visokom prinosu kukuruza. Izborom KVS hibrida kukuruza, sigurnost i izvesnost menjaju nade. Hibridi koji opravdavaju naša ulaganja i daju vrednost našem radu. Hibridi tolerantni na sušu, bolesti i različite uslove proizvodnje. KVS. Zato što znamo da će roditi. 24 hibrida i sorti paradajza, 33 hibrida i sorti paprika, 13 hibrida i sorti krastavaca, 20 sorti graška, 13 sorti boranija, 11 sorti pasulja i oko 150 sorti hibrida ostalih vrsta povrća. Zato, zapamtite, naše seme, vaš uspeh. Dobrodošli u najnoviji Agrodan, emisiju posvećenu poljoprivredi. Na početku izdvajamo sljedeće informacije. Vlade Srbije i Kanade potpisale su u Beogradu memorandum o razumevanju u oblasti poljoprivrede. Cena pšenice na svjetskoj berzi raste zbog straha od smanjenja izvoza te žitarice iz Ukrajine. Isporuka veštačkog đubriva Kanu u zamenu za pšenicu i kukuruz počinje danas. Vlade Srbije i Kanade potpisale su u Beogradu memorandum o razumevanju koji će omogućiti unapređenje saradnje dve zemlje u oblasti poljoprivrede. Memorandum koji će omogućiti unapređenje proizvodnih kapaciteta u srpskom stočarstvu, pre svega kroz unapređenje rasnog sastava grla, potpisali su kanadski ambasador Roman Vaščuk i ministar poljoprivrede Dušan Petrović. Kanadski ambasador istakao je da ta zemlja prepoznaje potencijal Srbije kao proizvođača visokokvalitetne hrane za zemlje u okruženju i Evropi, zbog čega želi da pomogne u unapređenju njenog proizvodnog kapaciteta u govedarstvu, proizvodnji mlijeka, svinjarstvu i ostalim oblastima stočarstva. Kanada prepoznaje potencijal Srbije kao proizvođača visokokvalitetne hrane za zemlje u Evropi i okruženju. Zbog toga želimo da pomognemo u unapređenju proizvodnog kapaciteta Srbije u govedarstvu, proizvodnji mleka, svinjarstvu, kao i ostalim oblastima stočarstva. Kao neko ko ima zadovoljstvo da svakog dana degustira proizvode sa srpskih polja i voćnjaka i moji personalni istraživanja najbolje teleće i čorbe na teritoriji Srbije, to ja sam provo i u Prijepolju i u Žagubice i u Leskovcu. Radovat ću se da vidim da što više vaših kvalitetnih darova prirode nađe put do trpeza Kanađana i ostalih kupaca u svetu. Ministar Petrović je ukazao da će potpisivanjem memoranduma i stvaranjem formalnog okvira za unapređenje saradnje biti ubrzan proces poboljšanja rasnog sastava grla. Mi smo Institut za stočarstvo u Zemunu utvrdili kao referentnu ustanovu ovde u Srbiji, da sa odgovarajućim kanadskim institucijama ostvari saradnju u pogledu unapređenja razvoja genetskog materijala, a isto tako smo stvorili jedan okvir koji će olakšati da završimo započete procedure. Mirko Maksimović, koji na porodičnoj farmi u Banatskom Novom Selu uzgaja 450 grla Holstein fizijske rase, ocenio je da će potpisivanje sporazuma sa Kanadom značajno doprineti unapređenju proizvodnje mlijeka. To je jako dobra stvar, zato što Kanada je jako velika zemlja, ima jako veliku proizvodnju što se tiče proizvodnje mlijeka. Njihova proizvodnja je za nekih 30% veća nego trenutno kod nas u državi. Mi trenutno na farmi u odnosu na zadnjih 10 godina koristimo ta kanadska semena i jako su se dobro pokazala i na proizvodnju i na otpornost sami grla. Tako da ako se to bude iskoristilo kako treba, to će biti odličan potez za samo stočarstvo kod nas u Srbiji. Mirko Maksimović je dobitnik brojnih nagrada i priznanja kao rekorder u proizvodnji mlijeka. Cene pšenice na berzi u Parizu su po zaključenju poslovanja u ponedeljak porasle treći put zaredom, pod uticajem strahovanja da će biti smanjen izvoz hlebnog žita iz Ukrajine.
Pšenica za isporuke u maju je 20. februara poskupila za 0,8% na 211,5 evra za tonu, jer se strahuje da će nepovoljne vremenske prilike rezultirati niskim rodom ozimih sorti, što će prinuditi Kijev da smanji izvoz. Ukrajinski mediji objavljuju da je vlada preporučila trgovcima žitom da ograniče izvoz pšenice u tekućoj poljoprivrednoj sezoni, koja se završava 30. juna. Preporuke će se ponovo razmotriti sredinom aprila, kada će biti jasnija situacija sa rodom ozime pšenice i setvom jarih žita. Američko ministarstvo za poljoprivredu je prošle nedjelje snizilo prognozu izvoza pšenice iz Ukrajine u 2011. i 2012. poljoprivrednoj godini na 6 miliona tona sa ranije očekivanih 7 miliona. Isporuka veštačkog đubriva kan u zamenu za pšenicu i kukuruz počinje danas i trajaće u narednih 10 dana, najavilo je Ministarstvo poljoprivrede. Isporuka počinje u mačvanskom selu Glogovac kod Bogatića, gdje će 63 poljoprivrednika dobiti 37,1 tonu veštačkog đubriva. Ovlašćeni skladištar Klas iz Klenja dovozi đubrivo na punkt Glogovac kako bi poljoprivrednicima bilo isporučeno bliže njihovim imanjima, što će se, kako se ističe, praktikovati za ostala mesta u Srbiji. Na području opštine Kuršumlija krajem marta biće organizovano javno izvlačenje dobitnika 100 steonih visokomlečnih junica simentalske rase, najavila je predsjednica te opštine Vesna Jakovljević. Junice će poljoprivrednici dobiti besplatno. Za dobijanje junica moći će da konkurišu svi koji imaju jednu ili više krava. Svaki dobitnik će se obavezati da je ne otuđi za 5 godina, a najpre će imati obavezu da je osigura i da prvo žensko tele besplatno dodeli drugom stočaru sa područja opštine Kuršumlija, rekla je Vesna Jakovljević. Kupovinu steonih junica je finansiralo Ministarstvo poljoprivrede sa 18 miliona dinara. Ukoliko ste propustili jesenju sadnju voća, ostaje vam da to uradite u proleće. Budući da je prolećna sadnja zahtevnija, potrebno je obratiti povećanu pažnju na sadni materijal. Sa sadnim materijalom treba postupati oprezno kako bi se sačuvao od isušivanja, izmrzavanja, mehaničkih oštećenja, kao i od oštećenja od miševa i zečeva. Također treba voditi računa da ne dođe do mešanja sadnica različitih sorti. Prilikom preuzimanja sadnica treba povesti računa da se sadnice transportuju u odgovarajućim uslovima, naročito ako transport duže traje. Najbolje je sadnice prevoziti u zatvorenim prikolicama, kamionima ili kombi vozilima. Ukoliko se prevoze na krovu automobila ili otvorenim prikolicama, korenov sistem treba obavezno zaštititi od isušivanja i izmrzavanja. Koren treba utopliti, a zatim dobro umotati plastičnom folijom ili nekim drugim materijalom koji će ga zaštititi od vazdušnih udara. Sadnice je najbolje posaditi odmah po vađenju iz rastila. To najčešće nije slučaj, pa se sadnice moraju utrpiti do momenta sadnje. Komisija za ocjenjivanje vina i jakih alkoholnih pića 79. poljoprivrednog sajma u Novom Sadu dodelila je 3 zlatne medalje destileriji Jezdić za rakije, šljivu, višnju i medicu. Vlasnik destilerije je naš poznati glumac Nenad Jezdić. Opština Šamac je prošle godine u razvoj agrara uložila 450.000 maraka, odnosno 225.000 evra. Isti iznos planira da uloži i ove godine u razvoj sela i proizvodnju hrane u Posavini. Opština Šamac je do kraja prošle godine isplatila podsticaje na sredstva za poljoprivredu u iznosu od 90.000 konvertibilnih maraka, dok će preostalih 20.000 konvertibilnih maraka subvencija za duvan proizvođačima biti isplaćeno do kraja mjeseca. Osim sredstava za direktne podsticaje poljoprivrednoj proizvodnji, opština Šamac je uz pomoć Vlade Republike Srpske prošle godine realizovala više infrastrukturnih projekata u seoskim sredinama u vrijednosti od oko 450.000 konvertibilnih maraka. Budući da je poljoprivreda danas privredna grana koja zapošljava najviše radnika, praksa ulaganja u razvoj poljoprivrede i sela biće nastavljena i u ovoj godini. U samoj poljoprivredi imate, znači, kad se uzme u obzir sva poljoprivredna gazdinstva, a njih ima oko 1.500 registrovanih na opštini Šamac, da tu imamo preko 5.000 ljudi zaposlenih. Prema tome, kad to sve skupa sabere i može se zaključiti da je ipak u ovoj situaciji nosilac privredne aktivnosti poljoprivreda. U opštinskoj stručnoj službi u toku su aktivnosti na pripremi pravilnika o uslovima korišćenja i raspodjele sredstava za razvoj poljoprivrede i sela u 2012. godini. Planirana sredstva u budžetu opštine za tu namjenu iznose 100.000 konvertibilnih maraka. Opštinski podsticaji uglavnom se odnose na stočarsku proizvodnju, uzgoj muznih krava, junadi i svinja, biljnu i proizvodnju duvana i plasteničku proizvodnju povrća i cvijeća.
Pratili ste Agrodan. Već sutra bit ćemo tu sa novim poljoprivrednim temama. Hvala na pažnji i do gledanja.